Bio je to naš kolega Vedran Prodić. A odluka Savjeta ministara o izdavanju jedinstvenog matičnog broja za građane BiH privremenog je karaktera. Privremena je i uredba Vlade Republike Srpske, ali i odluka Vlade Brčko distrikta. Sve su važeće i ne derogiraju jedna drugu, tvrde nadležni. No da li je i biometrijski pasoš dobijen privremenim odlukama privremen ili trajan i siguran, građani će saznati tek kada pokušaju preći granicu. Hoće li bebe rođene nakon 12. februara moći putovati van zemlje sa pasošima izdatim po privremenim odlukama o matičnim brojevima? Pitaju se roditelji. Političari, makar oni iz Republike Srpske, ovakva pitanja smatraju zlonamjernim insinuacijama. Zvanični organ je donio odluku, zvanična odluka se provodi u zvaničnoj instituciji, matični broj se ne dobija na pijaci nego u MUP-u. Taj dokument je važeći, taj pasoš je važeći i to zdravstveno osiguranje je važeći. Što se to ne sviđa nekome u Bihaću i Luzenci, to je njegov politički problem. Ali djeca imaju matični broj u Republici Srpskoj. Bebe su gotovo 4 mjeseca bile taoci politike zbog spornog jednog broja u jedinstvenom matičnom broju. Taj broj na kraju brojčanog niza za Republiku Srpsku 3, za Brčko 4, za Federaciju 5 znači ipak mnogo više. Cjelovita popisna područja. Do resornog državnog ministra Sredoja Novića danas je bilo nemoguće doći. U nevladinim organizacijama nada da će lična dokumenta građana po privremenim rješenjima biti sigurna. Ovo definitivno nije trajno rješenje, definitivno nešto treba podhitno riješiti na trajan način. Zbog toga su i nastavljeni jučerašnji protesti koji će danas biti sve veći. Privremeno razrješenje krize građanskog identiteta novorođenčadi u BiH pozdravili su u međunarodnoj zajednici. Iz ambasade SAD-a saopšteno nam je da je jučerašnja odluka kratkoročan korak naprijed. Poziva se međutim na hitno usvajanje trajnog rješenja koje odgovara na specifična pitanja koje je postavio Ustavni sud BiH. Bosna i Hercegovina mora imati sistem sigurnosti ličnih dokumenata koji je pouzdan i usaglašen sa standardima Evropske unije. Želimo zadržati režim slobodnog kretanja za građane Bosne i Hercegovine, pa je važno da svaki element dokumenata bude bezbjedan i usaglašen. Jučerašnjom odlukom ne prejudicira se rješenje o budućim izmjenama i dopunama zakona o jedinstvenom matičnom broju, saopšteno je i Savjeta ministara. Ako ipak ovakva odluka bude ugrađena u zakon, znači će to odustajanje od zahtjeva bošnjačkih stranaka jer je Republici Srpskoj dopušteno da bude jedinstveno registraciono područje. Ukoliko se ipak budućim zakonom promijene trenutna registraciona područja, matični brojevi koji se privremeno izdaju mogli bi biti mijenjani.